Nakon usvajanja predloga odluke o izmeni i dopuni statuta opštine Paraćin, kojoj rasprava nije prethodila, odbornicima je na 54. sednici Skupštine obrazloženo koji su razlozi za prvi rebalans budžeta opštine. Načelnik Slobodan Janković tom prilikom je rekao da je prvi rebalans iniciran potrebom da se odrade neke tehničke korekcije postojeće odluke o budžetu za 2019. godinu. U periodu koji je neposredno prethodio usvajanju našeg budžeta za ovu godinu, kao i u kraćem vremenskom intervalu iza toga, desilo su se neki po budžet značajni momenti koji bitnije menjaju postavljenu strukturu kako izvora finansiranja, tako i rashoda i izdataka u našem budžetu. Iz tih razloga bilo je potrebno pravovremeno reagovati i izvršiti sve potrebne korekcije već u prvom kvartalu tekuće budžetske godine, kako bi budžetski korisnici mogli nesmetano da pristupe daljoj realizaciji svojih planova, uz istovremeno otklanjanje prepreka izazvanih nekim odlukama sudskih organa. U vremenu procedure usvajanja budžeta, tačnije 10.12.2018. godine, na namenskom računu Uprave za investicije i održivog razvoja, legla su sredstva od stranih donatora za realizaciju projekta izgradnje infrastrukture u industrijskoj zoni Zmić, ukupno 28.355.498,83 dinara. Podsećamo da je budžet opštine Paraćin za 2019. godinu usvojen 12.12.2018. godine i da prosto nismo imali mogućnosti, a i nije u tom trenutku bilo od značaja, da izvršimo korekciju prihodne strane budžeta, odnosno korekciju izvora finansiranja. S obzirom da je zakonska regulativa donatora omogućila prenos sredstava, a da je za realizaciju ovog projekta, po našem zakonodavstvu, potrebno ispoštovati procedure javnih nabavki koje zahtevaju duži vremenski period, to je bilo nemoguće u 2018. godini utrošiti ova sredstva. Sredstva donacija od međunarodnih organizacija jesu bila planirana za 2019. godinu, dodao je Janković i objasnio da se za deo dobijenih sredstava u 2018. sada obavlja umanjenje, odnosno uvećanje dva izvora finansiranja. Istovremeno smo izvršili dodatno za 8.786.454 dinara raspored neutrošenih sredstava donacije iz prethodnih godina. Turističkoj organizaciji 2 miliona dinara, muzeju 1.028.377 dinara, osnovne škole 427.779 dinara, preškolskoj ustanovi Bambi 5.330.298 dinara. Kod Uprave za investicije i održivog razvoja smo umanjili planirani izvor finansiranja 15.300.000 dinara, tako da posle svih ovih korekcija imamo uvećanje budžeta opštine Paraćin za 2019. godinu iz izvora finansiranja 15 za 36.841.953 dinara. Drugi ozbiljniji razlog za ovaj rebalans jesu dve sudske presude donete krajem prošle i početkom ove godine, čime je opština opterećena, kako je rekao Janković, za 18,5 miliona dinara zbog nekih davnih imovinskih sporova. U jednom slučaju radi se o naknadi za faktičku eksproprijaciju za deo parcele koja je 1953. godine izuzeta, a kasnije delom ušla u sastav ulice Cerske, Alekse Šantića, Mokranjčeve i Kneza Ive Ocemberije. Dok su u drugom slučaju radi o ekspropriaciji parcele i objekta kuće u ulici Svetog Save za potrebe izgradnje parkinga. Ekspropriacija u ovom drugom slučaju je izvršena 2010. godine, a u visini naknade za ekspropriaciju odlučio je sud 2018. godine. Iz tih razloga je bilo potrebno vanredno obezbediti dodatna sredstva za gore navedene namene. Gde naći ova dodatna sredstva? Jedan deo sredstava nadomestili smo umanjenjem pozicija namenjenih isplati naknada troškova prevoza u oblasti osnovnog i srednjeg obrazovanja. S obzirom da smo od republičkog budžeta iz tekuće budžetske rezerve dobili 20 miliona dinara za ove namene na samom kraju prethodne budžetske godine, krajem decembra, dakle posle usvajanja našeg budžeta za ovu godinu, i brzom aktiviranju dobijenih sredstava u 2018. godini, na taj način smo dobili prostor od nekih 11 miliona dinara kojeg sad raspoređujemo u 2019. godini. Predlažemo da se deo ovih sredstava usmeri za realizaciju izrade projekata energetske efikasnosti kod dve osnovne škole, osnovna škola Branko Radičević Popovac i osnovna škola Momčilo Popović Ozren Paraćin, u ukupnom iznosu od 2.880.000 dinara, dok bi se ostala sredstva usmerile za pokriće troškova nastalih po sudskim presudama. Inače, treba reći da su za projekte energetske efikasnosti tokom 2018. godine već bila planirana dovoljna sredstva, ali su iz raznoraznih razloga isto ostalo neutrošena. Za pokriće minusa na pozicijama na kojima treba opredeliti rashode i izdatke po sudskim presudama, ekonomske klasifikacije 444.000 troškovi kamata 2,5 miliona dinara, 483.000 troškovi novčanih kazni i penala po sudskim odlukama 1.300.000 dinara i konto
541 zemljište, 12 miliona i 400.000 dinara. Sve kod Uprave za urbanizam, finansije i skupštinske poslove, funkcija 130. Obezbedili smo dodatna sredstva u iznosu od 8 miliona 495.000 dinara, umanjenjem nekoliko pozicija kod preškolske ustanove Bambi. Naravno, funkcionisanje ovog budžetskog korisnika neće biti ugroženo, jer smo istom dodatno rasporedili 8 miliona 330.298 dinara iz drugih izvora finansiranja. Ovim rebalansom obuhvatili smo i sve promene nastale u periodu od 1. januara ove godine do izrade nacrta ove odluke, rekao je Janković. Također smo, usled bližeg definisanja nadležnosti nove uprave, Uprave za društvene delatnosti, prebacili sredstva za obavljanje delatnosti u okviru funkcije 040 i 090 sa Uprave za urbanizam, finansije i skupštinske opšte poslove, to jest ukupno je Upravi za društvene delatnosti opredeljeno dodatnih 23 miliona 702 864 dinara, a za isti iznos su umanjene pozicije Uprave za urbanizam, finansije i skupštinske opšte poslove. Podsećamo da je naš budžet po svim izvorima finansiranja osnovnom odlukom iznosio 1 882 638 000 dinara, a sada, posle ovog rebalansa, 1 903 695 889 dinara. Dakle, imamo uvećanje našeg budžeta za 21 057 889 dinara. A koji je rezultat otvaranja novih apropriacija, posle uplata drugog nivoa vlasti u iznosu od 9 571 435 dinara, najčešće komesarijata za izbeglice i migracije Republike Srbije, kao i već pomenutim rasporedom utrošenih sredstava donacije iz prethodnih godina, izvor finansiranja 15 u iznosu od 8 486 454 dinara i takođe već pomenutih 3 miliona dinara kod preškolske ustanove Bambi, izvor finansiranja 0,7. Ovim rebalansom izvršili smo i manje korekcije u normativnom delu dodavanje novih nadležnosti, funkcije 040 i 090 Upravi za društvene delatnosti. Novim članom 41 ove odluke ispoštovali smo zakonsku obvezu trogodišnjeg planiranja nivoa rashoda i izdataka našeg budžeta. Dakle, jeste jedna vrsta tehničkog usklađivanja postojeće odluke, nametnuto je koracima koji nisu mogli da se sa sigurnošću predvide u proceduri donošenja našeg budžeta za ovu godinu. No isto usklađivanje proizvodi i zahteva brojne korekcije unutar finansijskih planova većeg broja budžetskih korisnika. Zato smo se opredelili za sveobuhvatniji rebalans koji po sadržini liči na osnovnu odluku. Tu su i račun finansiranja i višegodišnji iskazani kapitalni projekti i kompletan poseban deo odluke sa svim budžetskim pozicijama i svim propisanim klasifikacijama. Tu su i svi tabelarni pregledi koji prate jednu ovakvu odluku, tu je i kompletan deo programski iskazanog budžeta. Nakon obrazloženja načelnika budžeta, Skupština je većinom glasova usvojila prvi rebalans, a zatim kroz objedinjenu raspravu i promene u programima koje su proistekle iz prvog rebalansa, a to su prvi rebalans programa poslovanja za 2019. Uprave za investicije i održivi razvoj, prvi rebalans programa pripreme i izgradnje kapitalnih objekata od značaja za lokalnu samoupravu za 2019. Uprave za investicije i održivi razvoj, prvi rebalans programa izgradnje, rekonstrukcije i održavanja javnih puteva u 2019. Uprave za investicije i održivi razvoj, predlog odluke o angažovanju eksterne revizije završnog računa budžeta opštine za 2018. i predlog kadrovskog plana opštinskih uprava opštine Paraćin.